U Poreću se danas održalo predstavljanje projekta Dobra energija, solarna energija za energetsku tranziciju. Projekt je vrijedan 1.400.000 eura. Nositelj projekta je Istarska županija, a na predstavljanju projekta bila je i zamjenica veleposlanika Kraljevine Norveške u Republici Hrvatskoj. Istarski župan Boris Miletić, direktor Istarske regionalne energetske agencije Valter Poropat, upravitelj Zelene energetske zadruge Zoran Kordić i zamjenica veleposlanika Kraljevine Norveške u Republici Hrvatskoj Home Latif sastali su se jutros u Poreću. U konferencijskoj sali hotela Parentium održalo se predstavljanje projekta Dobra energija, solarna energija za energetsku tranziciju. Naglasak je upravo na instaliranim kapacitetima i povećanju solarnih kapaciteta u gradovima. No isto tako cilj projekta je osnažiti građane, dakle ponuditi informaciju kako oni sami mogu doći do vlastite sunčeve elektrane i na koji način mogu zapravo participirati u ovakvim projektima i investicijama koje se tiču gradova i javnih objekata. Riječ je o projektu čija ukupna vrijednost iznosi 1.400.000 eura. To dakle neće ići preko noći. Znamo da smo si zadali nekakve rokove, 2030. napuštanje fosilnih goriva, dakle imamo pred nama, rekao bih, 7-8 godina. To može izgledati dugo, ali za velike transformacije to je u principu kratak rok jer je potrebno instalirati takvu snagu. Ali upravo primjeri poput ovoga, gdje će ovim projektom koji financiraju dakle, fondovi iz Islanda, Liechtensteina i Norveške, dakle će se instalirati u Hrvatsku 1 megawatt dakle, snage iz solara, a od tih elektrana dakle, 7 će biti na području Istarske županije, 1 ovdje u Poreću, 5 u Puli i 1 u Vodnjanu. Čitava Europska unija donijela je zeleni plan gdje želimo napraviti zelenu tranziciju te zamijeniti proizvodnju energije iz fosilnih goriva za proizvodnju energije iz obnovljivih izvora. A ono što je za našu županiju jako dobro je što Istra ima puno sunčanih sati i koristeći sunce možemo koristiti dobru energiju, kazao je tako prvi čovjek Istarske županije, dok se konkretnih stvari dotaknuo direktor Irene. Upravo ono što sam i rekao, dakle, mi smo već po nekoliko europskih projekata koje provodimo i provodili smo, uključili ljudske resurse u dogovoru sa upravnim odjelom za školstvo, sa ravnateljima škola, sa profesorima koji rade na tehničkim predmetima. Dakle, vrlo je to zanimljivo da vi danas, ne samo u Istri, nego u cijeloj Hrvatskoj, dođete dosta teško do ljudi koji se bave ovim poslom, a to su instalateri, konkretno u ovom slučaju, na ovom projektu su fotonaponski paneli. Dakle, tih tvrtki, naravno i obrta, ima sve više, međutim, to je još uvijek jako malo u odnosu na ono što nas očekuje. Energetska neovisnost je nešto novo, koje je obzirom na trenutno stanje u zadnjih nekoliko godina postala velika potreba. Istaknuo je Poropat i dodao kako ono što je trenutno najvažnije je energetska tranzicija, pa čak i transformacija. Konkretno, umjesto nafte ili ugljena, koristit ćemo sunce, rijeke, vjetar i slično. U ovom projektu veliki naglasak dali smo upravo na edukaciju ljudi koji će sutra moći provoditi ovakve projekte i da se ti projekti mogu instalirati u konačnici i u obiteljske kuće. Kako bi se u projekt uključio što veći broj građana, u sklopu tog projekta održat će se i niz informativnih radionica i energetski infocentar, gdje će građani moći saznati koji su njihovi benefiti u čitavoj priči.